Dobro večer i hvala vam što ste došli na ovo što je mala promocija ili neko možda malo moje predavanje, a povod koji nas je ovdje okupio jeste ljubazni poziv naših domaćina i moja prilika i moje veliko zadovoljstvo da vam se obratim ovdje u Novome Sadu. U samome startu želim da iskažem zahvalnost mome izdavaču Laguni i osoblju koje mi je pomoglo da napravimo nešto što nije dosta uobičajeno u našem nekakvom književnom ili stvaralačkom procesu. Naime, ja sam imao ideju da pokušam da na jedan prihvatljiv način, razumljiv za ljude koji nisu ekonomisti i monetaristi, pokažem dijagnozu sadašnjeg vremena. Naše ekonomske prilike u svijetu, u regionu, u Evropskoj uniji i u našim zemljama su veoma, veoma teške. I ova knjiga nije imala za cilj da da terapiju, nego da pokaže svu dubinu poremećaja u kojima mi danas živimo, a od kojih ogroman broj ljudi nije svjestan upravo zato što se istina sistematski i uporno krije. Ja sam pokušao da uđem u taj tajni svijet visokih financija i da razjasnim običnim ljudima koje su to pojave koje utiču na naše živote, jednostavno i brzo ih mijenjaju sa posljedicama koje su jako konkretne u svakom pojedinačnom slučaju, a za koje nemamo mogućnosti uopšte da ih saznamo. Pokušao sam da pokažem da sav taj novac od koga svi mi zavisimo i koji je na neki način mjera našeg uspjeha u životu, pa čak i mjerilo lične sreće kod ogromnog broja ljudi, je jedna velika iluzija. Da taj novac, nažalost, ne postoji. I zato je podnaslov ove knjige Moć nepostojećega novca. Ljudima je prilično teško da shvate da ono što mi podrazumijevamo pod novcem nije ništa drugo nego digitalni zapis na kompjuterima velikih banaka i velikih investicionih fondova. Mi, vođeni logikom zdravog razuma, prihvatamo zdravo za gotovo ono što većina ljudi misli. A većina ljudi misli da je novac one kovanice i one novčanice koje gledamo, koje se nalaze negdje u trezorima banaka i koje mogu da popune naše novčanike. Sve dok dolazimo u banku, u toj banci možemo da u mjeri raspoloživih sredstava ta sredstva koristimo, mi smatramo da su stvari u redu. Ali onda se desi od 2008. godine pa do sada, pazite, punih 10 godina, vrijeme koje je duže nego što je trebalo da se završi drugi svjetski rat, poremećaj katastrofalnih razmjera. Nekada mi negdje to osjetimo, nekada ne osjetimo, ali u suštini ekonomska pozicija ogromnog broja ljudi na planeti se strašno pogoršava. Danas se čudimo šta rade žuti prsluci u Francuskoj. Da li smo obratili dovoljno pažnje kako su prošli naši prijatelji i naša braća u Grčkoj? Da li vidimo šta se sad trenutno dešava u Italiji? Prirodno je i normalno da svaki čovjek vodi računa o svojim nevoljama, o svojim problemima, ali je neophodno da se ti problemi sagledaju u svojoj punoj težini. Ono što je za nas posebno interesantno na ovim prostorima jeste status i pozicija u kojoj se nalazi Evropska unija. Evropska unija je, kao što znamo, cilj kojim sve organizovane političke snage na prostorima ovoga našega regiona teže. Mi smatramo da ćemo ostvarenjem toga članstva u Evropskoj uniji ispuniti naša najbolja očekivanja i najbolja nadanja. Ali Evropska unija je, a ja to u ovoj knjizi dokazujem, na moju veliku žalost, od 2008. godine, kada je izbila svjetska ekonomska kriza, postala jedna od najvećih gubitnika u čitavom procesu međunarodnih financija i privrede. Ono što je bio najveći uspjeh i najveći rezultat plemenite ideje o bratstvu i zajedništu evropskih naroda, euro, koji se pojavio 2001. godine, se pokazao, i ja to u svojoj knjizi dokazujem, kao osnovni uzrok netrpeljivosti, ogromnih sukoba koji se dešavaju unutar Evropske unije sa tendencijom da ta Evropska unija ne doživi period od svega nekoliko godina ispred nas. U ovoj knjizi se pokazuje da se desilo nešto što je bilo mimo volje evropskih naroda i država. Jednostavno, kada je napravljen projekat Evropske unije i kada je uveden euro, svi smo se tome obradovali. To je čvrsta, snažna valuta, sa njom je lako da se prave transakcije, nemate troškove međusobnih obračuna i tako dalje. Ali se desilo da je ta jedna valuta zarobila ekonomije i privrede svih zemalja Evropske unije. Svaka država mora da vodi računa u monetarnoj sferi, u upravljanju sa novcem, o dvije važne stvari. A to je kako da novac ubira i kako da novac izdaje.
kada imate nacionalnu valutu, kao što imate dinar, ovdje imamo ga u Srbiji, vi imate i centralnu banku koja može da pegla razlike između potreba za stranom valutom, uvoza, izvoza i da to balansirate na nivou održivih veličina. Dok nije postojao euro, recimo jedna Grčka je mogla da suočena sa disparitetima u svom svojom trgovinskom bilansu izvrši ili devalvaciju drahme ili da uradi nešto drugo da bi se s jedne strane destimulisao uvoz i ohrabrio izvoz. Ali sada je na euro postao jedinstvena valuta i ona je doprinijela do toga da monetarna vlast je centralizovana. Ona se nalazi u Evropskoj centralnoj banci. Fiskalna vlast je ostala u državama članicama. Da biste mogli da upravljate nekim čamcem, posebno kada su loša i teška vremena, morate da imate dva vesla. Morate da imate i monetarnu i fiskalnu politiku. Ali kako su one razdvojene, onda je ostalo Grčkoj, Italiji, Španiji, Portugalu, samo da kontrolišu potrošnju kroz mjere štednje i kroz nepopularne mjere koje su dovele do toga da je eksplodiralo siromaštvo u samim tim zemljama. Tome je više nego doprinio sistem koji je duboko sakriven od javnosti, a to je da se bilansiraju odnosi između država članica Evropske unije na taj način koji je potpuno nerazuman. Ako recimo ja, kao Grk, imam 1 milion eura u nekoj grčkoj banci, pa podignem taj 1 milion eura i prebacim ga u njemačku banku, to se tretira sa stanovišta evropskog zakonodavstva kao dug Grčke prema Njemačkoj. U suštini, euro je doveo do toga da se u porodici zbratimljenih naroda otvorio prostor za manipulacije i za krađe, ali ne od strane država, nego od strane pojedinih velikih banaka. Sve do postavljanja eura, praksa je bila normalna i logična. Njemačke banke su u suštini finansirale njemačke privrednike. One su vodili računa o tome kako će se kreditni rizici isplaćivati, da li će ova preduzeća ili ovaj čovjek ili pojedinac biti kreditno sposoban da vrate te kredite. Ali kada se pojavio euro, onda se pojavila i mogućnost da izvršite takozvano prekogranično plasiranje svoga kapitala. Njemački kapital je ušao u Španiju i opljačkao je. Oni su to uradili isto i sa Grčkom. Francuske banke su opljačkale Portugal. Velike banke su dovele do toga da postoji ogromna tenzija između država koje se navodno međusobno pljačkaju, ali se radi upravo o tome da niko nije imao koristi osim krupnog kapitala i velikih banaka. Kada je eksplodirala kriza, onda je Evropska unija odlučila, mogla je da odluči između dvije stvari. Da li će da spasi posrnuli bankarski sektor koji se pokazao kao pljačkaš u čitavoj Evropi, ili će da spasi socijalni ugovor, mir i dostignuti stepen zajedništva u porodici evropskih naroda. Mi smo se svi ponosili kao dio Evrope. Željeli smo da idemo u tu Evropu zato što smo smatrali da tamo postoje socijalna prava, da postoje uređena država, da je sistem obrazovanja relativno dostupan i jeftin, da je sistem zdravstva poželjan sa naših ciljeva. Ali, kako je ekonomska kriza išla, onda su mjere kidale se apsolutno svuda pod firmom i izgovorom da evropski radnik je suviše skup, da evropski radnik suviše košta i da ne može biti konkurentan. I rezultat svega toga je jedna opšta kriza, jedan opšti slom, kao na primjer u Grčke, i nastavak čitave priče koja postoji. Govorim da to direktno utiče na nas i na naš život. Ja sam pokušao ovdje da približim eventualnom čitaocu činjenicu da je svijet danas toliko povezan, a ruku na srce oduvijek je i bio, da kineski put svile predstavlja težnju, još istorijsku težnju, da se ljudi međusobno povezuju. Međutim, danas živimo u vremenu kada se sve dešava u realnom vremenu i u jednom trenutku. I moramo da razumijemo da recimo penzioni fond državnih činovnika Japana, koji je najveći pojedinačni investitor u svijetu, najviše voli da trguje valutama. Penzioni fond Japana odluči da kupuje euro, da ga kupuje i da ga prodaje, da se kladi na euro, to se kaže, i dnevno oko 3000 milijardi eura se kupuje i prodaje i sada vi možete da imate direktan uticaj na vaš novčanik, na vaš položaj, na vaš život zbog toga što se neko preračunao u tamo nekom dalekom Japanu. Danas se u svijetu dešava sve u istom sekundu i sve je jako povezano. Mnogo nam je teško
da to razumijemo, ali ono što je danas faza globalizacije jeste činjenica da čak mi kao ljudi u njoj postajemo suvišni. Mnogi ljudi nikada nisu razumjeli šta se dešava na berzama kada oni užurbano nešto viču, kupuju i prodaju, a dole se pojavljuju neke nerazumljive cifre. Ali ono što je još najgore, danas su oni samo ukras, oni više u realnom svijetu ne postoje. Danas na berzama trguju roboti. Nanotehnologija u desetinki sekunde premeću ogromne količine novca. To više niko ne može da prati. Govoreći na tu temu, ja sam recimo pokazao da dok pročitate ovu rečenicu, jedan robot neke velike banke će na berzi ispaliti 2,5 milijarde lažnih naloga za kupovinu i prodaju neke akcije, tako da će se u suštini potpuno razdvojiti realni svijet, realne ekonomije, to je ono što vidimo ovdje oko sebe, i svijet financija. Svijet financija, tog takozvanog lažnog i nepostojećeg novca, prema posljednjim podacima, 11 puta nadmašuje postojeći realni svijet koji ovdje postoji. Na svaki jedan realni dolar dolazi 11 lažnih dolara, izmišljenih, koji ne postoje. A kada onda kažu da su svi ti dolari isti, to je kao kada biste, recimo, u jedan decilitar vrhunskog vina ulili 11 decilitara vode i tvrdili da je kvalitet toga novca potpuno isti. Šta čovjek može da uradi u ovakvoj situaciji? Ono što sam ja uzeo sebi za pravo i pokušao, to je da prvo moramo da vidimo šta se to desilo. S druge strane, jasno je poznato kako se desio slom u financijskom sistemu, ali ono što je za najveću brigu jeste činjenica da niko ne preduzima ništa protiv toga, od same Amerike pa nadalje. Jasno se zna da je glas Stiglov zakon iz 1932. godine u Americi, koji je razdvojio bankarsko poslovanje na investiciono poslovanje s jedne strane i klasično bankarstvo s druge strane, doveo do spasa svjetske ekonomije poslije velike krize 1929. i 1933. godine. I jasno se zna da je 1999. godine onaj isti William Clinton, predsjednik Amerike, koji nam je poslao bombardere ovdje, potpisao ukaz kojim se ukida taj zakon. Tog trenutka, kada je ukinut zakon o ograničavanju divljanja banaka na svjetskom tržištu, mi smo dobili rezultat koji je sada poražavajući za cijeli svijet i za svjetsku ekonomiju. Pa onda, ako je neko zaista htio da razriješi probleme, onda je morao da kaže, čekajte bre ljudi, ajde vratimo ovaj glas Stiglov zakon. S drugim rječima, šta je cilj? Cilj je kako se država ponaša u odnosu između sukobljenih partnera. Kad pogledamo u svakom idealnom modelu, imate građane koji imaju pravo glasa i učestvuju u biranju političkih partija, odnosno s ovoga političkog vodstva. Po klasičnom modelu, svaki građanin će dati povjerenje onoj stranci i onoj ličnosti koja mu obećava bolji život, veću platu, veći životni standard, što je sasvim normalno. Ali, kada to tako bude, onda se to konstatuje da je to deformitet samoga demokratskog sistema, jer ljudi ne znaju šta je za njih dobro. Ne znaju to ni Amerikanci, ni Englezi, ni Francuzi, a da ne govorimo Srbi, Crnogorci ili... Jednostavno ne priznaju da vi to znate. Oni se izruguju sa demokratijom zato što formiraju tehničke marionetske vlade, vlade koje moraju da provedu program koji su oni zamislili. Ako, s druge strane, imate vlasnike kapitala koji su nezajažljivi u svojoj želji da radnik bude plaćen što manje, da ima što manje privilegija socijalnih, da nema odmor, da mu se ukinu sindikalna prava, onda između ta dva uvijek postojeća i oštro suprotstavljena interesa mora da postoji treći faktor, to je država. Država je ta koja je kroz istoriju kapitalizma uvijek morala da traži taj balans između želje radnika da živi dostojno od svoga rada i želje kapitaliste da opljačka što više. I dolazimo do suštine problema. Mi danas u neoliberalnom modelu imamo zastavu koja kaže smrt državi. Država ne treba da postoji, ona ne treba da se miješa uopšte za to. Nema više niko da kontroliše krupni kapital. Jednostavno, oni imaju sva prava, a rezultat je takav da je zaista poražavajući civilizacijski, da danas 8 najbogatijih ljudi ima više novca u svome vlasništvu nego, ne znam nija koliko, milijardi stanovnika ove planete. I negdje i oni sami osjećaju, otprilike, da to ne ide dobro. Jer, vidite, bogati ljudi su bogati i nezajažljivi zato što imaju velike troškove.
Znate, ja sam neke, naše, neću spominjati sada imena, tajkune pitao koliko troše godišnje na obezbeđenje svoje porodice. Jer ako imate milione, vi morate da vodite računa da vam neko ne otme dijete, unuka ili bilo šta drugo. Taj čovjek s kojim sam razgovarao mi je rekao da je to otprilike 3 miliona eura na godišnjem nivou. I onda sam mu ja rekao da sam ja za tih 3 miliona bogatiji od njega. Znate, meni ne treba apsolutno nikakvo obezbeđenje ili bilo šta drugo. Ali jednostavno, govorimo o ulozi države. Vi imate, recimo, jedan istorijski proboj koji je 2014. godine napravljen u Grčkoj. I svi smo se radovali pobjedi Sirize i programu Ciprasa. Onih 44 čuvenih tačaka koje su dovele na vlast Ciprasa su bile, 20 njih je bilo zasnovano na kritici bankarskog sistema. Cipras je dobio vlast, krenuo je u pregovore, odmah poslije toga mu je Janus Varoufakis kao njegov ministar i najbolji saradnik skrajnut ostavljen sa strane, a Cipras, a meni ga je jako žao, je po pisanju zapadne štampe 2015. godine na samitu šefova evropskih država i vlada Evropske unije po njihovom pisanju prebijen kao pas. Ne može, jednostavno, na što bi to ličilo, kažu autori i vlasnici Sjenke, da jedan tamo Cipras, neki tamo ljevičar iz neke male Grčke, sruši čitavu konstrukciju. Ne može, iz prostog razloga što je grčki dug, taj kakav je nastao tu, nije mogao nikako biti razriješen. I suština nevolje naše svjetske, globalne, finansijske, jeste što se različiti papiri vezuju u takozvane kreditne swapove. I vi sada imate, recimo, obveznice grčke države koje su išle zbog toga što se Grčka morala zaduživati da bi se razduživala. Išle su do 18% na godišnjem nivou, što je nevjerovatno visoka cijena. A imate obveznice njemačke države koje su danas na minus 2%. Znate, Njemačka se zaduži kod banaka, a banke plaćaju tih 2% da bi mogli da imaju te vrijednosti papire. Ali šta će im ti papiri? Vi ih onda zavežete u jedinstven paket. Uzmete obveznice grčkog duga koji daju veliki prinos, uzmete obveznice njemačke koja predstavlja strahovitu sigurnost, izvučete koliki je tu prosjek, izračunate kolika vam je dobit i to prodate nekome drugom. Kada to prodate, vi ste potpuno izgubili vezu između bilo kakvog ekonomskog čina sa posljedicama toga čina. Te instrumente, financijske derivate, stručnjaci nazivaju oružje za masovno financijsko uništenje. U tome vi apsolutno nemate nikakvog uvida koji papir znači koliku vrijednost. S druge strane, ta igranka traje i počinje polako da dodiruje i nas. Na našim prostorima je glavna Deutsche Bank. Sve transakcije koje mi imamo između sebe, između naših banaka, su pod supervizijom Deutsche Banke. Ali Deutsche Banka je 2016. godine od strane Međunarodnog monetarnog fonda proglašena kao prijetnja broj 1 za svjetski financijski sistem. Ta banka koja je uzor svim ostalim našim bankama, u svojim papirima, u svojim portfelju, ima 42.000 milijardi dolara vrijednosti ovih CDS-a, ovih nepostojećih papira. Ta banka je priznala Americi, Američko ministarstvo financija, da je svjesno obmanjivala u periodu 2005-2007. godina klijente po Americi, da je uzrokovala svojim ponašanjem krizu nekretnina, što je bilo okidač za svjetsku ekonomsku krizu, i kažnjena je ta banka uz pretpostavku da nije priznala niti odrekla svoju krivicu, kažnjena je sa kaznom od 14 milijardi dolara. Banka nema para da plati tu kaznu. Ona ima na svojim bilansima samo 6 milijardi s kojima može da plaća sudske troškove i presude. U trenutku kada je ova presuda bila donešena, znači već je bila kratka za 8 milijardi, a negdje se oko 2.500 sporova vodilo u pravnom sistemu protiv te banke. I šta se onda desilo? Onda su rekli da je ta banka toliko velika da ona ne može da propadne, apsolutno. Prosto ne možete da zamislite da neko dođe i da kaže Deutsche Banka više ne postoji. Pa su onda rekli da taj problem treba da riješi Angela Merkel. Pa je Angela Merkel rekla da će ona to da riješi, ali kad prođu izbori. Pa ste vidjeli, malo je bilo problema na izborima, pa u suštini do dan danas taj slon koji se zove Deutsche Banka je skrajnut ispod nekog tepiha i mi samo čekamo kada će se desiti da taj okidač bude dat. Kada je Lehman Brothers banka otišla u stečaj 2008. godine, ona je imala 4 puta manju izloženost ovim toksičkim papirima nego što ih je imala Deutsche Banka sada. Neću vas zamarati
sa drugim detaljima. Ja sam ovdje u ovoj knjizi htio stvarno da odam poštu, ali baš onako mi je žao, recimo Grka, šta su oni prošli, šta su uradili na Kipru, kako taj jedan sistem bezdušno melje. Znači, Italija koja je jedna divna zemlja, koja prosto toliko ne može da se izvuče iz toga svega, zato što sve sistem je povezan. Ako bilo koju kariku izmaknete, onda se sistem ruši. Znate, kada su donijeli odluku Amerikanci da spašavaju evropske banke, nisu oni to uradili ni iz kakvog altruizma, nego zato što su kapital evropskih banaka je slizan i u isti koš je stavljen sa američkim kapitalom. I svijet je, nažalost, donio odluku, i mi u toj odluci živimo, da se neće spašavati radna mjesta, da se neće spašavati socijalni ugovori, da neće biti vođeno računa o potrebama običnog, normalnog, malog čovjeka, nego da će se spasti bankari. Kada su oni to saznali, oni su bili najsrećniji na kugli zemaljskoj i nastavili su svoju igru koja traje sve do današnjeg dana. I onda je sasvim logično da imate pobunu. Pobuna je svuda oko nas. Mi je možda jasno ne vidimo. Ali ono što istovremeno predstavlja, kao i u svakom društvenom odnosu, razlog za brigu i za strah, jeste i mogućnost za nadu. Ja zaista u to vjerujem. Ja zaista mislim da u svijetu postoji razuma i dobre volje i moći da se ovo ludilo zaustavi. Prosto ono mora da stane. Znate, ako ste izgubili pravo na socijalnu zaštitu, ako ste izgubili pravo na zdravstvenu uslugu, ako kao Amerikanac danas strepite da li ćete imati penziju ili nećete. Znate, gubici u američkom penzionom fondu, a ima ih oko 3 nešto hiljada, gubici su 6.000 milijardi dolara. Kako su nastali ti gubici? Zato što su menadžeri koji su plaćeni računali da će raspoloživa sredstva koja imaju uložiti na finansijskom tržištu, okrenuti ih i na osnovu toga imati zaradu od 7% na godišnjem nivou. Kako su izračunali to? 7% zarada na godišnjem nivou se računa kao njihove privilegije, njihova primanja. Oni imaju bonuse od takve zarade. Na stranu to što nisu uspjeli, ali su oni uzeli pare i obavijestili su sada finu državu da, nažalost, ne postoji mogućnost da isplaćuju penzije. I onda čitate o nekom čovjeku, ono što kažu, teško radeći Amerikanac iz Pensilvanije, radio čovjek u željezari, cijeli svoj život imao je penziju 2700 dolara, pa je poslije primio 1800, pa je poslije primio 700, pa su mu rekli, znate, više nema. I danas Amerika, bojali su se za ovaj 31. oktobar, dan vještica, kako će i šta će to da izađe. Ali danas ste u Americi ubili srednju klasu. O tome pišu brojni američki autori. I prosto, ako ta država i dan danas nastoji da upravlja čitavim svijetom, bilo bi pametnije i bolje da se malo pozabavi sa svojim unutrašnjim problemima. I bilo bi mnogo dobro kada bi oni počeli da vode malo više računa o sebi i o svome dolaru. Prošlo je vrijeme u kome su Amerikanci govorili dolar je naša valuta, ali je vaš problem. I mi smo svi u svijetu morali da rješavamo te probleme upravo zato što smo bili zapljuskivani sa dolarima koji ne postoje. Ali kažem, pobuna se dešava. I ako pogledate sada naznake neke u situaciji koja je oko nas, a ja ih tako vidim, moramo biti optimisti. Znate, samo je 100 godina prošlo od kad su žene u Americi dobile pravo glasa. Znate, zaboravljamo, u najmodernijoj, najjačoj zemlji koja upravlja 70-80 godina svijetom, svega prije 100 godina su žene dobile pravo glasa. Ali ja govorim o tome da će ljudska misao, ljudska moć biti emancipovana, udvostručena, onoga trenutka kada se taj proces koji je nezaustavljiv dovede do kraja i kada žene zaista budu imale sva jednaka prava kao muškarci, tada dobijate 50% nove misli, nove kreacije. Kada pogledate šta se dešava sa mladim ljudima, prosto ne možemo da ih zaustavimo. Znate, mi sad brinemo, kao ljudi u godinama, da oni koriste internet za igrarije i za igračke. Da, to je nesporno, to je uvijek tako bilo. Ali među njima ima neki genijalac, ima neki Tesla, ima neki Milutin Milanković, ima neko ko će iskoristiti to što je najljepša stvar koju smo uspjeli da dostignemo u našoj ljudskoj vrsti, a to je da povežemo mlade mozgove iz bilo kojeg kraja svijeta sa riznicom znanja koja postoji. Zamislite da je Nikola Tesla imao internet. Zamislite da je mogao da uštedi ogroman trud. I zato sam ja strašan optimista u tom pogledu. Zato ta generacija, Y generacija ili X generacija, kako je mi odlazeći sa ovoga svijeta polako nazivamo, to je generacija koja je rođena sa onim što predstavlja sastavni dio naše sadašnjosti i naše budućnosti. Nama je trebalo mnogo vremena da se ukačimo na kompjutere, ali kompjuteri su stvar budućnosti, a oni će biti, znači,
stvar sa kojoj su ta djeca porasla. I oni polako sada stupaju na scenu. Mi im ne damo, to je najgora stvar. Ali će oni sami sebi napraviti prostor. Prosto su suviše pametni. I u optimističkom smislu i duhu, ja knjigu završavam sa onim što je, ja to zovem mala plava tačka. Jedno od najvećih ljudskih dostignuća jeste činjenica kad je Voyager 1 lansiran 77. godine sa idejom da napusti Sunčev sistem. Na kraju Sunčevog sistema operateri su dali nalog da se kamera okrene i da se snimi naša planeta Zemlja sa udaljenosti koju je ljudska vrsta tako prvi put dostigla. Tu su fotografiju odnijeli kod Carla Sagana, čoveka u čije smo knjige mi svi zavoljeli kosmos i naučili da mislimo u nevjerovatnim kategorijama, i on je tu fotografiju naslovio sa mala plava tačka. To smo mi, ta mala plava tačka. Sve naše istorije, sve naše ratovanja, svi naši pokušaji da vladamo jedni na drugima su upravo tu, na toj maloj plavoj tačci. Ali sama činjenica da smo kao ljudski rod imali mogućnost da pošaljemo tu letjelicu na tu ogromnu udaljenost i da sa te udaljenosti pogledamo sebe je najoptimističkija činjenica koja postoji. I sa te tačke ja i zaključujem, bilo bi glupo, u stvari bilo bi beskrajno glupo da mi sad ovdje napravimo neki nuklearni rat, uništimo se kao vrsta i tako dalje. To je po mome ubeđenju nemoguće. Ali da možemo biti racionalniji, bolji i uspješniji, to je svakako nužno i neophodno, a ja sam ovom knjigom pokušao da dam neki mali doprinos tome. Zahvaljujem se našoj pažnji.